Poštovani gledaoci, dobrodošli na kanal Srbija Vesti. Potpredsednik Vlade Republike Srbije Aleksandar Vulin sastao se danas u Moskvi sa ministrom spoljnih poslova Ruske federacije Sergejom Lavrovom i direktorom Ruske spoljne obaveštajne službe Sergejom Nariškinom. Oni su razmotrili aktuelnu situaciju na Balkanu i izrazili zabrinutost pokušajima izvođenja obojene revolucije i destabilizacije Republike Srbije od strane zapadnih obaveštajnih službi, kao i zbog presude predsedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i zbog sankcija NIS, u što sve dodatno usložnjava situaciju na Balkanu, navodi se u saopštenju vlade. Presuda predsedniku Republike Srpske i sankcije NIS su deo hibridnog rata protiv Republike Srbije, čiji je krajnji cilj rušenje predsednika Vučića i legalno izabrane vlasti u Republici Srbiji, podvukao je Vulin. Vulin je obavestio direktora SVR da je u Srbiji u toku pokušaj obojene revolucije i destabilizacije Republike Srbije od strane zapadnih obaveštajnih službi, navodi se u saopštenju. Lavrov je istakao da Rusija podržava stabilnost Srbije i Balkana, te da je potrebno raditi na smirivanju tenzija. Nariškin je izrazio zadovoljstvo zbog sastanka sa Vulinom, kojeg je nazvao dokazanim prijateljem Rusije, i istakao da srpski narod uvek može računati na podršku Rusije, navodi se u saopštenju Vlade Srbije. Republici Srpskoj iz Sarajeva mogu samo salutirati, poručio je predsednik Republike Srpske Milorad Dodik, komentarišući optužbe iz Sarajeva o navodnom državnom udaru iz Srpske. Republika Srpska ima svoj stav i svoj put. Ako postoji državni udar, a ne postoji, ne možete nešto udariti ako ne postoji, izjavio je Dodik. On je podsjetio da je danas 33 godine kako je usvojen prvi ustav Republike Srpske u jednoj demokratskoj atmosferi. Ovim ustavom prestala je da postoji Republika Bosna i Hercegovina, koja i nije postojala, ali time se našao jedan bajpas. Ostali su samo Srpska i BiH. Predviđeno je da neka dodatna ovlaštenja BiH mogu dobiti samo na bazi sporazuma Srpske i BiH. Tih sporazuma nije bilo, rekao je Dodik. Navodi da histerija iz Sarajeva pokazuje samo jednu stvar, nisu upravu. Živim za dan kada ćemo isterati Sipu odavde. Kako je moguće da naši ljudi ne vide o čemu se ovde radi? Sipa neće ovde delovati. To tamo nisu nikakve patriote. Zbog video objave naše momke maltretiraju po Sarajevu. Nećete to više raditi. Tražit ću imena tih koji nemaju patriotska osjećanja. Zašto ponižavate ljude, upitao je Dodik. Dodik je najavio da će danas u javnu raspravu uputiti novi ustav Republike Srpske kojim će jasno biti precizirana autentična ustavna rešenja Srpske. Naša politika ide ka tome da se vratimo izvornom Dejtonu. Isti taj SDA kaže da neće uopšte da priča o tome, a zašto ne, naveo je Dodik. Prema njegovim rečima, sinoć je mogla da se vidi i parodija u Sarajevu povodom obeležavanja neustavnog dana, 1. marta. Obeležavaju 1. mart kao dan BiH. BiH i veličanje TZV armije BiH je samo dokaz da mi trebamo da idemo iz BiH. Ne može se veličati armija BiH, koja je bila zločinačka struktura u proteklom ratu. Mogu da govore šta hoće, mi znamo na čemu smo radili godinama unazad, kazao je Dodik. Nakon što je sud u BiH prvostepeno osudio Milorada Dodika, predsednika Republike Srpske, na godinu dana zatvora i 6-godišnju zabranu obavljanja službene dužnosti, postavlja se pitanje kako izaći iz aktuelne situacije. Šta će se dalje dešavati, šta su čiji potezi, šta očekivati. 3 scenarija su u igri, od kojih samo jedan donosi stabilnost, dok druga 2 mogu da celu priču odvedu u dalje produbljivanja i onako loše atmosfere. Kazna koja je određena Dodiku odmah je uzburkala duhove prošlosti u BiH, pošto su obe strane, srpska i bosanska, slale nepomirljive poruke. Zato deo javnosti očekuje razgovore, ali to nisu jedine mogućnosti na raspolaganju. Ima i onih koje nikome ne bi išle u koristi. Ovo su 3 moguća scenarija. Opcija 1. Dijalog uz posredstvo stranog faktora, iako se odmah nakon presude Dodiku u sredu popodne činilo da su Banja Luka i Sarajevo u potpunosti jedna drugoj okrenule leđa, već u večernjim satima mogli su se čuti daleko pomirljiviji tonovi. U tom periodu Dodik je prešao put izjava od nema više BiH kakvu ste zamislili, do nije nam problem teritorijalni integritet BiH, ako je ustavan, uz poziv na razgovore što je podržao Aleksandar Vučić, predsednik Srbije. Zoran Milivojević, diplomata, ocenjuje da je nakon svega dijalog najrealniji,
pogotovo nakon nedavnih promjena u Vašingtonu i dolaska Donalda Trumpa na vlast. Da nije došlo do te promjene, verovatno bi se išlo u radikalnu primjenu kazne da se Dodik odstrani iz političkog života i promjeni vlast u Republici Srpskoj na izborima. Promjene u Americi menjaju u potpunosti globalni kontekst, jer stranom faktoru nije u interesu da u regionu dođe do ugrožavanja mira i stabilnosti i zato će insistirati da se rešenje nađe kroz dijalog, analizira Milivojević. Kako kaže, mnogo toga zavisit će i od Sarajeva. Vidjet ćemo da li će biti racionalnog pristupa problemu od strane bošnjačkih struktura koje su prilično ekstremne na čelu sa radikalnim krilom koje predvode Denis Bećirović i Elmedin Konaković. Međutim, pre svih pitaće se strani faktor, navodi Milivojević. Dodaje da bi tema dijalog Banja Luke i Sarajeva bio ustavni položaj BiH. Razgovaralo bi se o vraćanju izvornom Dejtonskom sporazumu bez koga nema mira i stabilnosti u BiH. Tema razgovora biće sigurno i pitanje položaja suda u BiH koji je osudio Dodika. Pošto se radi o političkoj presudi, lako se političkom odlukom ta presuda može iskloniti, pogotovo ako je ugrožena bezbednost i stabilnost zemlje, kaže Milivojević. Opcija 2. Insistiranje Sarajeva na presudi nakon presude Dodiku. Iz Banja Luke i iz Sarajeva su stizale oštre poruke. Bošnjački zvaničnici insistiraju na tome da je BiH pravna država, pa je tako Denis Bećirović, član predsjedništva BiH, rekao je da je presuda Dodiku odluka nezavisne pravosudne institucije i da zakon mora biti isti za sve. Čujemo dosta podvala dezinformacija, notornih neistina. Zato ljudima na celoj teritoriji BiH treba reći istinu. Ovo je prvostepena presuda suda BiH, kao što je to slučaj u svakoj demokratskoj državi. Tako je treba i posmatrati, rekao je Bećirović odmah nakon presude. Delimična podrška takvom stavu stigla je iz američkog State Departmenta koji je u istoj poruci uvažio presudu Dodiku, ali i naveo da podržava Dejton i teritorijalni integritet BiH, kao i da se protivi bilo kakvim akcijama lokalnih lidera koje bi narušile sigurnost i stabilnost, pošto je Dodik rekao da se neće žaliti na presudu. Ostaje da se vidi da li će zvanično Sarajevo nastaviti da insistira na tome da se predsjednik Republike Srpske kazni. Milivojević smatra da bi to dovelo do potpune blokade BiH. Radikalizacija bi ugrozila ustavni položaj BiH, ali i mir i stabilnost u celom regionu. Republika Srpska sigurno neće dozvoliti Sarajevu da izvrši presudu Dodiku. Međutim, mislim da se na zapadu stvara mozaik da se odustane od svega što nanosi štetu miru i stabilnosti u regionu i ugrožava opstanak BiH, analizira Milivojević. Opcija 3. Zabrana delovanja državnih institucija BiH na teritoriji Republike Srpske. Poput Sarajeva, i Banja Luka može imati podjednako ekstreman stav nakon prvostepene presude Dodiku. Uostalom, to je odmah po izricanju presude najavio predsjednik Republike Srpske kada je uz poruku "nema više BiH kakvu ste zamišljali" govorio čak i o prvim narednim koracima. Donećemo nekoliko zakona. Prvi je zakon o zabrani rada tužilaštva i suda BiH na prostoru Republike Srpske, o zabrani rada Visokog sudskog i tužilačkog veća BiH i formiranje Visokog sudskog i tužilačkog veća Republike Srpske i zakon o zabrani delovanja Državne agencije za istragu i zaštitu na području Republike Srpske, kazao je Dodik koji je nekoliko sati kasnije ipak imao pomirljivije izjave i ponudio dijalog Sarajevu. Srđan Perišić, politikolog, kaže da Republika Srpska sigurno neće izazivati konflikt. Nikada to i nije radila, već je na hiljade načina pokušavala da nađe rešenje. Ni sada ne vidim prostora za nasilan potez. Republika Srpska će pozvati sigurno sve aktere da se vrate Dejtonskom sporazumu ili sledi vraćanje ključnih nadležnosti. Kako je sve zakuvala bivša administracija SAD, RS se obratila Novoj za pomoć, ocenjuje Perišić.